Uz prisustvo 27 odbornika održana je 5. sednica Skupštine opštine Bačka Palanka. Na dnevnom redu današnje Skupštine usvojen je program rada Skupštine opštine Bačka Palanka za 2021. godinu. Razmatran je izveštaj o radu i izglasana saglasnost na program poslovanja ustanova javnog preduzeća Standard, javno-komunalnog preduzeća Komunal Projekt, predškolske ustanove Mladost, Centra za socijalni rad, Kulturnog centra i turističke organizacije opštine Bačka Palanka. Jedna od najvažnijih tačaka na dnevnom redu današnje Skupštine bila je usvajanje budžeta opštine Bačka Palanka za 2021. godinu. Peta sednica po redu u ovom sazivu protekla konstruktivno i sve je proteklo u najboljem redu. U toku ove sednice imali smo potvrđivanje ostavke dva odbornika i potvrđivanje novih mandata dva nova odbornika. Nakon toga smo imali izveštaj o izvršenju budžeta za period januar-septembar 2020. godine. Nakon toga smo imali izveštaj o radu i finansijske planove ustanova javnih preduzeća opštine Bačka Palanka. Tu spada i Komunal Projekt i Standard, tu spada i turistička organizacija opštine Bačka Palanka, tu spada i Centar za socijalni rad, tu spada i Kulturni centar opštine Bačka Palanka. Tako da su svi oni, njihovi planovi za 2021. godinu i investicije, investicioni planovi usvojeni. Nakon toga smo imali jedan školski odbor, promjenu člana školskog odbora u osnovnoj školi u Karadžić u Bačkoj Palanci i nakon toga smo imali i komisiju za rješavanje stambenih pitanja. Nakon isteka mandata imenali smo nove članove te komisije, koji je u jednu ruku važna komisija za rješavanje nekih stambenih pitanja ljudi koji nemaju krov nad glavom, pogotovo što dolazi ovo hladnije vreme. I najznačajnija današnja odluka jeste usvajanje budžeta za 2021. godinu. To je bila šesta tačka dnevnog reda i tu tačku dnevnog reda usvojili smo sa 27 glasova za. Tako da imamo usvojen budžet za 2021. godinu i opštinska uprava i kompletna administracija ima osnova za dalje radi da se bavi programom i planom koji je predvidela tim budžetom za narednu godinu.